Uvaženi gledalci, pratite vijesti Srpske televizije. Glavni odbor SNP-a ponovo će danas otvoriti pitanje stranačkih razmirica, jer je dio funkcionera i pristalica nezadovoljan nejasnom strategijom partijskog vrha, dok lider Srđan Milić to pokušava da prikaže kao rušenje rejtinga SNP-a pred parlamentarne izbore. Na dnevnom redu glavnog odbora SNP-a je trenutna situacija u partiji u susret parlamentarnim izborima planiranim za oktobar. Milićeva struja je pokušala da za današnju sjednicu obezbijedi podršku većine izvršnih odbora. Prema informacijama podgoričkih medija, Milić i Jonica pokušavaju da obezbijede podršku glavnog odbora stranačkom vrhu, dok Damjanovićeve pristalice računaju da bi ga većinsko nepovjerenje glavnog odbora natjeralo da se sam povuče. Sjednica je zakazana u 17 sati u centrali SNP-a u Podgorici. Skupština Crnogorske akademije nauka i umjetnosti juče je i formalno ušla u proces izbora novog predsjednika koji će zamijeniti akademika Momira Đurovića. Prema saznanjima dnevnih novina, izborna skupština Crnogorske akademije nauka i umjetnosti trebalo bi da bude održana u drugoj polovini jula u periodu od 20. do 30. ovog mjeseca. Crnogorska akademija nauka i umjetnosti je inače bila u centru pažnje javnosti u negativnom kontekstu zbog problematičnog projekta Riječnika crnogorskog narodnog i književnog jezika. Potpredsjednik SNS-a Marko Đurić poručio je načelniku opštine Srebrenica Ćamilu Durakoviću da treba da ga je sram za širenje mržnje i gaženja dostojanstva srebreničkih žrtava. Duraković se ranije, kako prenose mediji, oglasio saopštenjem u kom, kako se navodi, odgovara na prijetnje i govor mržnje upućen od Đurića, a lideru SNS-a Aleksandru Vučiću je poručio da povede računa o pojedincima iz njegove partije, koji nepotrebno podižu tenzije u regionu. Đurić je naglasio da je Srbija dokazala da želi pomirenje, a Duraković i njemu slični dokazali su da sa njima o tome nema šta da se razgovara. Usluge roaminga u regionu od danas su u prosjeku jeftinije 20% shodno međudržavnom sporazumu između Crne Gore, Srbije, Bosne i Hercegovine i Makedonije. Ovim dokumentom, koji su 2014. godine potpisali ministri četiri zemlje regiona, cijena odlaznih poziva u roamingu smanjena je na 24 centa umjesto do sadašnjih 29, a cijena dolaznih poziva sa 8 na 7 centi. Slanje SMS-a poruka umjesto 9 košta 6 centi, a najveća ušteda ostvarena je pri korišćenju interneta, pa je cijena prenosa 1 megabita podataka 45 centi za razliku od sadašnjih 70 centi. Najmanje 70 boraca sirijskog režima i pobunjeničkih pokreta ubijeno je u posljednja 24 sata u sukobima na sjeveru Sirije, saopštila je Sirijska observatorija za ljudska prava. Najnoviji sukobi donijeli su prednost pobunjenicima na sjeveru Sirije, navela je observatorija. Vrijeme u Crnoj Gori pretežno sunčano, slab do umjeren razvoj oblačnosti. Vjetar slab do umjeren promjenjivog smjera. Najviša dnevna temperatura vazduha do 34 stepena. Uvaženi gledaoci, bile su to vijesti Srpske televizije. Hvala vam na pažnji.